Jebenti. Da. Tačno gdje treba stao. Šta moram ja da radim? Pogođen! Pogođen! I ovo sranje mi je šuška u ovu. Isprobala sam to. Pa da. A ne...
Pogođena vidjeli bi je, tu nam. Pa to ti kažem. Ne znam gdje može da bude. Bila je kod zida. Pazi na prozorčić, na rupu. On nema dotle dometa, a zato ima domet dole. Pogođen! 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 Ček se sklonim, popucajte. Jebik. Pogođen!